Evo, čuli smo i u ovom izvještaju, imali ste prvi priliku da igrate ove sezone na stadionu u Istočnom Sarajevu. Kakav je teren i kako izgleda sada taj stadion na kojem Slavija nije igrala domaće utakmice ove sezone? Evo sve do ovog 11. kola. Ja ne znam ko je dozvolio da se uopšte igra. To je katastrofa stadiona. Oni su mijenjali busin, ali to je, to, je, to je grbovo, to nije normalno. Mislim da nije dobro ni za Slaviju, ni za bilo koji drugi klub.